Dobroveče, poštovani gledaoci. Sutra prolaznih lokalnih pljuskova može biti prije podne. U poslijepodnevnim satima doći će do smanjenja oblačnosti i prestanka padavina. Vjetar slab do umjeren, sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 24 do 32 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra se i dalje očekuju padavine, ali u dosta manjoj količini nego danas. Kišni oblaci će biti prisutni samo u prvom dijelu dana i zahvatit će sve gradove ove regije. Minimalna dnevna temperatura prognozira se za Sarajevo 23 stepena, dok će najtoplije biti u Zvorniku 27 stepeni. Semberija i Posavina sutra sa nešto manje oblaka. Mala količina padavina očekuje se u Tuzli, Bijeljini i Doboju, dok će u ostalim gradovima biti pretežno sunčano. Maksimalna vrijednost zraka bit će u Derventi 29 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu će također doći jednim dijelom do razvedravanja. Sutra bez kiše Cazin, Velika Kladuša i Bihać. U ostatku gradova ove regije očekuje se slaba kiša koja će biti prisutna samo u jutarnjim satima. Raspon temperatura bit će od 23 do 28 stepeni, koliko se očekuje u Banja Luci, Velikoj Kladuši i Prijedoru. U Hercegovini sutra prestanak padavina u većini gradova. Mogućnost za kišu bit će jedino u Trebinju i Gacku, u kom će ujedno biti i najniža temperatura u ovom dijelu naše zemlje, 23 stepena. U ostalim gradovima očekuje se pretežno sunčano vrijeme sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 32 stepena, koliko se najavljuje za Mostar i Međugorje. U Hrvatskoj naredna tri dana stabilno vrijeme. Manja količina padavina očekuje se jedino sutra u Dubrovniku i u petak u Splitu. Kada je riječ o Srbiji, mogućnost za lokalne pljuskove praćene grmljavinom bit će sutra u Kragujevcu i Nišu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, u kom će u naredna tri dana biti nešto više padavina. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu. U nastavku našeg programa ne propustite OBN Info.